bivši zadrugar Filip Care našao je, kao i mnogi bivši reality učesnici, način da zaradi nakon realitija, i to na TikToku. Naime, on svakodnevno snima live-ove, takmiči se sa drugim korisnicima ove mreže, a za sve to dobija novac. Na društvenoj mreži Instagram se pojavio podatak da je Car za samo nedjelju dana zaradio 7500 evra. Prošle sedmice je Car na TikToku zaradio 7500 evra, čisto, bravo, pošto je toliko prozivao Mencura i sve njih. Što taj novac ne donira sada? Idemo, gifteri, malo je ovo, možete vi bolje, dok mor spava do 4-5 popodne, vi radite za giftove. Stajalo je u objavi. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.